25. januara 1993. godine osnovan je RSG. Danas smo apsolutni radijski lider na BH tržištu. Prema posljednjim istraživanjima Media Pulse, agencije Ipsos, u zadnjem kvartalu 2017. godine u ciljnoj grupi od 19 do 49 RSG je sa šerom 12,1% ubjedljivo najslušanija radiostanica u Bosni i Hercegovini. Najslušaniji radio smo i u kategoriji od 10 do 74. 25 godina sa vama. RSG.